Cijele godine smo jurili, da kažem, po znakom navoda te bodove. Onaj ko najviše bodova osvoji u Srbiji, taj je reprezentativac. Naših svih pet takmičara je ubedljivo osvojilo najviše bodova, tako da nisu morali čak da idu na neki baraž. To se dešava ako su takmičari u tri boda razlike. Ostaje nam samo žal što je, imali smo još jednog takmičara, odnosno takmičarku Lenku Mihajlović, koja je isto bila sa bodovima ispred drugih takmičarke, desio je uspeh, izgubila prvo kolo na kvalifikaciji. Njena protivnica u Srbiji osvojila prvo mesto i prešla je sa bodovima. Ali iz toga smo izvukli nove pouke, znači nema opuštanja do kraja. Ali da spomenem imena naših takmičara za juniore, na svjetskom prvenstvu će učestvovati Žarko Krajišnik i Uroš Belanović, dva takmičara, dok za ekipu, odnosno za državnu reprezentaciju Srbije, imamo tri kadeta, to su Đorđe Paroški, Nikola Kljajić i Mihajlo Tadić.